Kako izgleda ambrozija, kada cveta i koliko je opasna? Ambrozija je biljka čiji je polen najjači alergen u prirodi, tako da govorimo o jednoj od najopasnijih alergenih biljaka. To je izrazito invazivan korov. Ona emituje polen kada cveta, naročito u avgustu i septembru, a upravo tada veliki broj ljudi ima karakteristične probleme i pitaju se kako prepoznati ambroziju i uništiti je. Mnogi stanovnici u tom periodu imaju sezonsku alergiju na polen ambrozije. Službe i pojedinci su angažovani na suzbijanju ambrozije te uništavanju ovog alergena, ali opet polen nađe put do osetljivih. Karakteristike i cvetanje ambrozije. Ambrosia artemisifolia je jednogodišnji zelenkast korov. To je biljka van evropskog porekla. Preneta je iz Amerike krajem 19. veka i od tada se konstantno širi. Period vegetacije traje u proseku 160 dana. Kod nas biljka niče u aprilu mesecu, a kreće sa cvetanjem negde sredinom jula. Cveta sve do mraza, ali najviše krajem avgusta i početkom septembra kada se beleže i najveće koncentracije polena ambrozije u vazduhu. Samo jedna biljka je u stanju da proizvede više od 1 milijardu zrna polena, koji se vetrom širi kilometrima unaokolo. Morfologija joj je specifična, tako da nije teško zapamtiti kako izgleda ambrozija, a možete je videti i u ovom videu. Kako prepoznati ambroziju? Biljka ambrozija naraste do 1,5 metar, a ponekada kada joj odgovaraju uslovi može i do 2 metra. Ambrozija ima vretenasti snažan koren sa razvijenim bočnim žilama, jednostavno prodire duboko u zemlju i na lak način snabdeva biljku sa vodom. Ambrozija se lako ukoreni na različitim tipovima tla. Listovi ambrozije su naspravni i perasto podeljeni u režnjeve. Reklo bi se da svojom morfologijom najviše podsećaju na lekovitu biljku pelin. Lice lista je tamno zeleno, a naličje svetlo zelene boje. Maljavost listova je izraženija sa naličja. Ambrozija nema klasičnu stabljiku, nego se grana od osnove, pa je tako grmolika. Cvetovi ambrozije su sitni i obrazuju jednopolne cvasti. Na jednoj biljci rastu i ženski i muški cvetovi, a ređe je slučaj da su na različitim jedinkama. Prašnici redukuju dosta polena. Ambrozija se oprašuje pomoću vetra. Plod ambrozije je ahenija, koja je obično jajolika. Ona nastaje od ženskih cvetova. U aheniji se nalazi seme ambrozije, koje je začaureno. Alergija na polen. Iz godine u godinu broj alergičnih osoba na polen beleži rast. Možemo reći da su alergije uzele maha, tako da su alergijske bolesti najviše zastupljene bolesti savremenog društva. Smatra se da polen ambrozije izaziva alergiju kod 10% stanovništva, a možda i više. Alergija na polen biljaka, a naročito ambrozije, izaziva niz pratećih simptoma po kojima se lako prepoznaje. Manifestuje se kijanjem, suzenjem očiju, kašljanjem, crvenilom s vrabom itd. Koliko je opasna ambrozija dovoljno govori podatak da može izazvati alergijsku astmu. U slučaju da i vi osjetite slične simptome, trebate otići na testiranje. Prvo se javite svom lekaru, a on će vas uputiti dalje na testiranja. Test se radi preko kože, a kada se utvrdi da je alergija na polen, lekari obično prepisuju antihistaminske lekove ili kortikosteroide. Postoje i neke biljke koje su dobre kod alergija na polen, a o tome ćemo pričati u nekom od sljedećih videa, mada to možete i pročitati na našem sajtu lekovitebiljke.com. Suzbijanje ambrozije. Obzirom na sve navedeno, suzbijanje ambrozije je prioritet, kad toliko šteti zdravlju čoveka.
Ambrozija je alergena biljka, a i korovska, pa je neophodno što veće angažovanje i primjena svih raspoloživih resursa za njeno uništavanje. Preventivne mere su ono na što bi se trebalo fokusirati. Ambrozija se lako širi i predstavlja i ekološki problem. To je dosadan i opasan korov za kojim se povlače i neke poljoprivredne kulture. Prava napast je za zdravlje ljudi, ali i poljoprivredno zemljište. Još korisnih informacija iz ove oblasti možete pronaći na sajtu www.lekovitebiljke.com. A ako vam je ovaj video bio koristan i zanimljiv, prijavite se na naš kanal i podržite naš rad.